Mladi stari sa svojim pitanjima. Pozdrav, Rezo, pozdrav. Gledaj borbe, dobre ili. U gospodina Zvonica Čučeta je nekad bio stari cijara i gledate njegovog potomka. Stari cijar, dobar cijar. Imamo i nasljednika. Ne znam je li gospodin Zvonić tu. Vaksta borba. Kako borbe odliču sve bolje i bolje, sve jače i jače. Do sada su sve privlači. Poče koga sada baci, vidjet ćemo. Evo vam još jedna reklama poruka. Mnogi me pitaju ponovo oće li biće Ljanoviće. Ima neki... Neke priče kruže, te oće neće, te ulaz ovoliko, ovoliko, ulaz je 10 paraka na Čeljarskom polju. 29. i 30. juli, Čeljarski plato. Borba je sastavljena gore, udarna borba. Zlatana koji nosi pehar u srednjoj kategoriji. Zenita Brajkovića na pehar ide i udara Vikareša. Jeste jednostne deo Bajra Travnik. To je borba broj 1 na Čeljarskom polju. A bit će još. Prva korist. Odavde iz Banovića Živinica, narod dolazi na Čeljarsko polje, Krabiće, to je stare. Oni žive za taj dan da dođe na Čeljanoviće. Dobro došli ove godine. Sutra je korida. Na Bojniku, Iđa, Sarajevo. Također polje Busovaća ima i dole dobra korina. Glavnu darbu vodi dole Esko Lušija sa svojim Bikom Ođebom. Protivniku je Visonja Mezdiće Maženić. Kažite, imamo lošte. Neku kupi bolji. Recimo. Kupi bolji. Braća Sarajlić organizuju korinu 20.
30. augusta u Stanovu. Marko Đafić pravi koridu 6. augusta. U Špijolici, kod Marko Đafić, august 6. Traktor jada, štrapar jada i korida. Kod Omena Pesića je 5. augusta, subota. A tamo 6. Ja 6. Ide, ide, Čile, Grđevac, 9. i 7. Planuje Dida, udarna. Deveto juna ima dosta korida, ja ću početi od grada Bijeljini. Dobar Cvijan. Taj pravi borac. Goni, goni. Čuče, čuče. Vidi, ukupno. Ište vraca kus.